16. republička izložba suvenira i turističkih publikacija koja je održana u Leskovcu pod pokroviteljstvom Ministarstva turizma i Turističke organizacije Srbije ove godine je okupila više od 50 turističkih organizacija. Turističkoj organizaciji Paraćin ove godine su pripale tri nagrade. Treća nagrada u kategoriji turistički plakat, druga nagrada u kategoriji video publikacija turistička reportaža i druga nagrada u kategoriji turistička fotografija, kolekcija fotografija. Turistički plakat je od ove godine plakat za manifestaciju Dani paprike u Drenovcu. Turistička reportaža u trajanju od 15 minuta. Radili smo jednu reportažu u saradnji sa glumcima, Stefanom Buzurovićem, Danijelom Buzurović i onda smo snimili naše izletišta Grzu, Sisevac, Lešje, Zabrigu i druga nagrada kolekcija fotografija. Ne sad da se hvalim, ali ovo su moje fotografije, pošto se inače ja bavim, eto učim da kažem umetničkom fotografijom. Osam fotografija sa manifestacije Kolo pod Petrusom, koje se prošle godine održalo u Zabrigi pod novom ostatak utvrđenja Petrusa. Turistička organizacija opštine Paraćin uspešno promoviše turističku ponudu opštine, o čemu svedoče i brojni rezultati na mnogim takmičenjima.